Kako navodi sekretar Crvenog krsta Kruševac Emina Todorović, 2022. godina bila je vrlo uspešna za ovu organizaciju i u njoj su, pored redovnih aktivnosti, realizovane sve akcije dobrovoljnog davanja krvi. Čak 55 akcija dobrovoljnog davanja krvi na kojima je prikupljeno 3201 jedinica ove dragocene tečnosti. Takođe se organizovao veliki broj humanitarnih aktivnosti i pomognut je veliki broj naših sugrađana kao pojedinaca, blizu 2000 socijalno najugroženijih stanovnika našeg grada je dobilo pomoć u vidu socijalnih davanja, paketa hrane, higijene, takođe polovnu garderobu po kućanstva za korisnici koji su bili u stanju potrebe za ovakvim vidom pomoći. Kroz kampanju Volontiraj koju smo pokrenuli u 2022. godini po prvi put je se priključio veliki broj volontera, čak 47 novih volontera je tokom te aktivnosti se dobrovoljno prijavio za volontiranjem u Crvenom krstu. Takođe smo radili i konačno završili adaptaciju prostorija Crvenog krsta, tako da je naš prostor jedan savremeni prostor koji omogućava našim korisnicima, dobrovoljnim davocima krvi, svakako i volonterima, da se u njemu prijatno osjećaju, ali u velikoj meri olakšava rad nas zaposlenih u samoj organizaciji. Crveni krst Kruševac osnovan je 1876. godine, a važi za najstariju humanitarnu organizaciju.